U poslednja 24 časa na COVID odeljenjima u Čačku preminuo je jedan pacijent s u 1952. godište iz Lučana pozitivan na PCR testu. U trećem talasu korona epidemije u Moravičkom okrugu do sada su preminule 243 osobe koje su lečene od korone, od kojih je 181 iz Čačka. Na COVID odeljenjima u Čačku hospitalizovana su 82 pacijenta, a u respiratornom centru smešteno je 6, od kojih je 1 na respiratoru. U poslednja 24 časa primljeno je 6 pacijenata, a na kućno lečenje otpušteno 7. U prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije zabeleženo je 80 pregleda, od čega je 38 prvih. Prema izveštaju radnog tima, juče su vakcinisane 464 osobe. Od 209 rezultata testova u Čačku je registrovano 16 pozitivnih osoba, u Gornjem Milanovcu 12 i u Ivanjici 5, dok u Lučanima nije registrovan ni jedan novi slučaj zaraze.